Veliki pozdrav za sve gledaoce Arena Esporta. Moje ime je Neda Luković, a u današnjim vestima Barcelona u Crnoj Gori, novi naslovi i dešavanja sa Malte. Idemo na najnoviji Clutch News. Nacionalni šampion i srpski reprezentativac Marko Roksić, poznatiji kao Roksa, u utorak 6. septembra putuje u Podgoricu gde će se održati evropske e-futbol kvalifikacije. Snage će odmeriti preko 30 zemalja Evrope, a borit će se za plasman za najprestižniji internacionalni e-sport šampionat, barem kada je e-futbol u pitanju. Evropske kvalifikacije za svetski ISF šampionat odigraće se od 6. do 10. septembra u BMX areni u Podgorici uz publiku. Kvalifikacije će se održati u okviru e-festa, najvećeg sci-tech i gaming događaja u Crnoj Gori. Pored takmičarskog dela programa, ovaj trodnevni festival je namenjen svim ljubiteljima tehnologije i IT-a. Svim našim gledalcima, verovatno vrlo dobro poznati Marko Roksa Roksić bit će predstavnik Srbije na ovom takmičenju. Igrač Barcelone ostvario je veliki, ali i zaslužen uspeh na nacionalnim kvalifikacijama, pokazavši da je ubedljivo najbolji e-futbal igrač sa ovih prostora. Sada je pitanje videti gde se tačno kotira sa evropskim velikanima. Svetski e-sport šampionat u organizaciji Međunarodne e-sport federacije održat će se na Baliju u periodu od 27. novembra do 9. decembra 2022. godine. Najavljena je nova generacija USB-ova. U pitanju je model USB 4 verzija 2.0 koji obećava brzinu od 80 GB po sekundi, što je u odnosu na prethodnu verziju duplo brže. Ime nove USB tehnologije još uvek nije određeno, ali sumnjamo da će USB 4 2.0 ostati do kraja njene pune implementacije. Vest je stigla bez previše detaljisanja, a kao neke od glavnih karakteristika navode se još i Type-C konektori, kompatibilnost sa prethodnim USB-ovima i Thunderbolt 3 standardima, kao i podrška za najnovije DisplayPort i PCIe generacije. Postojeći kablovi protoka od 40 GB po sekundi bi trebalo da mogu da izvuku ovo dupliranje transfernog rejta, tako da će današnji kablovi visokog kvaliteta moći da se koriste i nadalje. A uz rast i širenje korišćenja eksternih SSD-ova, brzina protoka biće od velikog značaja, te ova inovacija dolazi kao poručena. Nešto detaljnije, ipak saznaćemo tek u novembru. S tim u vezi, uređaji sa ovom tehnologijom se najverovatnije neće naći u prodaji do kraja ove godine, a ni početkom sledeće. Sony ulazi i u mobilni gaming. Sebi je pripojio Savage Game Studios, a uz to otvorio i novu diviziju pod nazivom PlayStation Studio Mobile. Nova divizija radit će nezavisno i fokusirat će se na stvaranje inovativnih sadržaja baziranim na postojećim, ali i budućim izdanjima PlayStationa. Herman Halst, vrh PS Studiosa, rekao je: "Stupili smo u sporazum o akviziciji Savage Game Studios. To je veoma talentovan tim, pun kreativaca sa mnogo godina iskustva u realizaciji mobilnih videoigara. Sa njima delimo ambiciju za stalnom inovacijom, kao i želju za što većom publikom. Zbog ovoga, oni su savršen izbor za naš novi poduhvat." Uz to, najavio je da primarni posao kompanije neće ispaštati, pa da se korisnici PS konzola nemaju potrebe brinuti. S druge strane, CEO i jedan od osnivača Savage Game Studiosa, Michael Katkoff, također se osvrnuo na novonastalu promenu. Izjavio je da je njihova kompanija od 2020. godine, tačnije od samog nastanka, pratila viziju kreativnog prostora gde se eksperimenti i rizici ne zaobilaze. Naprotiv, ohrabruju se. Kada su dobili ponudu od PS Studiosa, nisu više razmišljali na isti način. Katkoff je zaključio da liderstvo PS Studiosa poštuje njihovu viziju, jer se ni oni ne boje da rizikuju. Pri tome, istakao je da potencijal koji PlayStation nosi sa sobom, kao i podrška koju od njih mogu očekivati, nedvosmisleno kaže da je ovo bila prava odluka. Ovo je poslednje u nizu ovogodišnjih akvizicija u gamingu, čije ćemo rezultate videti verovatno sledeće godine. Kao što smo najavili, stigao je i novi Battle Pass u Dota 2. Kao najvažniju stavku, Valve je spremio dva Arkana i dva Persona skina. Arkana setove moći ćemo da nabacimo na Voida i Razera, a inspiracija za ove nove modele vuče korene iz Blizzardovog klasika Warcraft 3, a u pitanju su Faceless Void i Lightning Revenant. Voidova Arkana dostupna je već sada,
dok ćemo na Razerovu, imenovanu Void Storm Asylum, čekati još malo. Kao što je do sada već ustanovljeno, oba seta nalazit će se na veoma visokim levelima. Naravno, uvek možete potrošiti novac i kupiti potrebne levele. Battle Pass će vas koštati $9.99, 50 levela skoro $30, a 100 levela $50. Pored početnih 1,6 miliona, do sada je Battle Pass ukupno prikupio $9.2 miliona kao prize pool za The International 11. Sa Battle Passom dolaze i novi wordovi, kule, kurir, sprejevi, emotikoni, chat wheel zvuci, tontovi za Bloodseekera, Sandkinga, Tidehuntera, Chena, Abadona i još mnogo toga. Prvi deo Battle Passa će trajati od 1. septembra do 2. novembra, a drugi od 3. novembra do 12. januara. Sa drugim delom dolazi i specijalan Dire Tide event. Najpopularnija MMORPG igra World of Warcraft dobila je svoju 10. ekspanziju pod nazivom Dragonflight, a ona je sada u beta fazi testiranja. Tokom alfa faze, ispitivale su se sve od novih 5 zona koje će igrači moći da istražuju. Klase, profesije i razni dungeoni neprestano su testirani od strane prijavljenih igrača. Kada je to prošlo kako treba, beta faza je mogla da počne. Ona bi trebalo da pruži detaljnije iskustvo, dajući uvid u nove questove i nadasve manje restrikcija u pristupanju novom sadržaju. Igrači koji su imali pristup tokom alfa testiranja imaće ga i tokom beta faze. Ali čak i da niste jedni od njih, kroz idućih par meseci imaćete mogućnost da se pridružite serverima pa se prijavite i oprobajte svoju sreću na zvaničnom web sajtu igre. Doduše, da biste bili izabrani, morat ćete da posjedujete aktivnu World of Warcraft subskripciju. Sa beta pristupom imaćete mogućnost da instalirate klijent putem Battle.net desktop aplikacije. Ulogujte se i isprobajte Dragonflight. World of Warcraft Dragonflight možemo očekivati negde na početku 2023. godine. Međutim, iz Activision Blizzarda daju informacije kako je ovo beta testiranje dosta konciznije od bilo kog prethodnog, pa nas možda iznenade novom avanturom u Azerotu i pre kraja ove kalendarske godine. Dobili smo presedan na ESL Pro Ligi. Do sada se nikad nije desilo da ekipa sa dve pobede prođe u play-off fazu takmičenja. Navi, Spirit i NiP su ekipe koje su ostvarile isti učinak, a u nastavku saznajte ko je prošao dalje. Vitality, kao prvoplasirana ekipa, od 5 mečeva ostvarila je isto toliko pobeda i pokazala da je nesumnjivo trenutno najbolja ekipa u toj grupi. Fnatic se dobro pokazao na ovom turniru. Izgubili su jedina dva meča koja je na papiru i trebalo izgubiti, od Vitality-a i Navi-a, i to oba sa rezultatom 2-1. Sve ostale ekipe pale su pred švedsko-danskim timom, rutinskim rezultatima od 2-0. Fnatic tako odlazi u play-off sa druge pozicije. Navi je dobro startovao, uzevši dve pobede u isto toliko mečeva protiv Spirita i Fnatica. Zatim sledi debakl protiv totalnih outsidera u grupi. Endpoint ih čisti sa servera u dve mape. Momci u žuto-crnom se izgleda nisu oporavili posle toga, jer naredna dva duela protiv Vitality-a i Nipa gube u tri mape. Tako su se našli u trouglu za treću poziciju sa Spiritom i upravo Nipom, u situaciji gde sve tri ekipe imaju skor od dve pobede i tri poraza. Ipak, zbog razlike u mapama, Navi se našao na čelu kolone i zauzeo poslednje, treće mesto u grupi koje vodi u play-off. Kad igra G2? E pa u sredu, 7. septembra, počinje grupa B, u okviru koje gledamo FaZe, G2, Big, MIBR, Outsiderse i For The Win. Vidimo se na areni. Ovo je bilo sve od vesti za danas. Hvala vam na pažnji. Kad igra G2? U sredu u 19.30. Hvala vam na pažnji i ostanite uz Arena eSport kanal.